vi izađete. Voć sa napred, voć sa poznate. Ne sam tako da snimam. Preminuli pravednika, dušu od sloge svoga spase upokoj, čuvajući u blaženom životu, koji je u tebi čoveko ljubčen. Upokojiš u svome, Gospode, gde si tvoj sveti pokoj nalazi. Upokoji dušu sluge svoga, jer ti jedini voliš čoveka. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, ti si Bog koji siđe u adi muke okovanih razmesti, sami dušu sluge svoga upokoj, čini njej prestoji vovijek i mjekova mi, jedina čista i nepovijek.